Upitnik, politički talk show Olivere Jovićević. Srbija u ogledalu sveta. Kakav nam je imidž? Šta su naši brendovi? Ko su junaci našeg doba? Novak Djokovic, your 2018 ATP World Tour number 1. Gosti, Srđan Đoković, otac Novaka Đokovića, profesor dr. Dejan Ilić, naučnik, i dr. Predrag Marković, istoričar. Upitnik, utorak u 21, na prvom.